Dobar dan, dragi gledaoci. Moje ime je Nemanja Čekić, a vi gledate Dedovina intervju. Moj današnji sagovornik je kontradmiral Boško Antić. Gospodine Antiću, hvala vam što ste se odazvali mom pozivu. Hvala i vama na pozivu. Vi ste izdali veliki broj knjiga. Vaša poslednja knjiga, gde ste koautor sa generalom Nebojšom Pavkovićem, nosi naziv Košara i paštrik srpski termopili. Pa možete li nam reći, evo za početak, kakav je značaj tih bitaka na paštriku i košarama za srpsku istoriju? Pa to su dva odrobena boja jedne bitke, praktično primjene kopeno-vazdušne bitke, koje je davno zacrtano u NATO paktu i Sjedinjenim Američkim Državama, pokušaj da se prodre u Metohiju, da se razvoje snage odbrane prištinskog korpusa, time bi praktično pala i odbrana Treće armije, pa i vojske Srbije. Još 1997. godine na komandoštavnoj ratnoj vežbi obuka 97, čiji sam ja bio rukovodilac u centru vojnih škola, procenjeno je da će glavni pravac napada biti Morinski pravac, to je ovaj pravac koji je Košara. Zašto su krenuli na Košarama, to je sledeća kravula prema zapadu na granici. Verovatno zato što su mislili da više poznaju teren, da je teren težak za odbranu i tako dalje. Praktično, pokušaj od 9. aprila pa sve do kraja trajanja tog boja bio je potpuno bezuspešan. Ogromne snage su napadale na branioce. Prvi udar primili su graničari 53. graničnog bataljona, oni koji se nalaze na karauli Košare. To nije jedina karaula tog bataljona, ima ih dosta sve su dobrovoljske granice. I odbijen herojskom odbranom posade karaule Košare. Ko nije vojnik, on to ne razume. Međutim, ko je vojnik, čudo je da postavlja pitanje, a zašto su stavljeni graničari prvi, a zašto, kao da ne znaju šta je prednji odred, ko treba da prihvati borbu, da se uvedu snage iz rezerve, iz pozadine, što je ovaj činjeno. Istina je da su branioci na kraule Košare i na cijelom svom području, nema se kraule Košare, nego i Morina i ostalim kraulama, herojski podneli sve te teškoće, probleme. Tačno je da je to bila takozvana martovska generacija, grupa vojnika koja je došla na granicu 1998. godine u martu, odnosno u martu vojsku, a kasnije dovedeni na granicu. Deca koja su vrlo brzo sazrela u ratu, stekla iskustvo, visok moral, a šta je odlučilo? Pa odlučio je visok moral, manevar i maskiranje koje je rađeno u prištinskom korpusu. A da će biti tako, znao sam kada sam samo nekoliko dana ranije, odnosno 12. februara 1999. godine bio na granici na karauli Vrbnica, to je karaula na Drimu, ispod Gorožupa, između Koritnika i Paštrika. U jarku prema granici nalazi se vojnik sa nekim mitraljezom u snijegu do vrata. Pošto sam ja tu ovaj četvrti put dok komandant objašnjava ulogu bataljona, ja sam polako se prišao njemu i pitam ga kako on se sme. Sad možete poraditi vojnika koji je na službi u Beogradu i stalno trči kuće da vidi mamu i stalno gunđa je nezadovolja i vojnika na karauli preko puta su albanski rovovi. Vjerojatno upreni mitraljezi u njega, on se smeje, kaže, nema problema, Laza i Pavkina stalno obilaze. Je to Laza i Pavkina stalno obilaze i odlučio sve borbe na Kosovo i Metohiji. Jedan korektan odnos prema postavljenim starešina, jedan sistem komandovanja i odnos prema ljudima koji su vjerojatno zacrtali njih dvojica, poznajem ja, jer ranije sam bio 5 puta na Kosovo i Metohiji. Oni su najzaslužniji komandanti brigada, stvoren je takav odnos jednostarešinstva i subordinacije, visok moral. Ja nisam video tada uplašenog vojnika ili nezadovoljnog, svi su bili nasmijani, veseli. Tada kad sam se vratio, tvrdio sam da im treba priznati ratni staž čitavo vreme dok su tamo, bez obzira da li je bio milosrdni anđel ili nije bio milosrdni anđel. Dobro su jednom rekli,
ako umremo, treba da ide u raj. U paklu smo već bili. Oni su zaista bili u paklu. Inače, to je bio pokušaj praktično kopnene ofanzive i isprobavanje na SR Jugoslaviju, odnosno na zonu odbrane 3. armije i pričinog korpusa. Planirano je da se izvede u dve etape. Prva etapa je bila na Košerama, druga etapa kad nije uspjela, kad nisu uspjeli da se probiju, krenuli su preko Paštika, ni tamo nisu uspjeli, tamo su slomili zube. Tako da su im branitelji i na jednom i drugom pravcu polomili i strelu jedan i strelu dva. Kako to često znaju novinari da kažu, ali to kažu i vojnici, da su slomili strelu. Bezbroj primjera junaštva i starešina i vojnika i rezervista i posebno dobrovoljaca, gdje su isticali ruski dobrovoljci, mnogi su već poznati. To je dokaz da je praktično kopnena napad na Saveznu Republiku Jugoslaviju bio. Jer među napadačima na Paštriku nalazila se Atlantska brigada sastavljena od šiptarskih dobrovoljaca, ali državljana Sjedinjenih Američkih Država. Prema to, oni kad su bili na teritoriji SR Jugoslavije, oni su bili državljani Sjedinjenih Američkih Država. Da li su bili Albanci, Šiptari, kako god da ne zovemo, nije bitno, oni su u ime Sjedinjenih Američkih Država bili na našoj teritoriji. Drugo, na Košarama je poginulo dosta muđahedina, poginulo dosta stranaca. Za neke su saznali ko su, neki nisu, uglavnom. To je dokaz da je kopnena ofanziva izvršena. Što nije uspjela, oni se ubiše dokazali da nije, jer bi to bilo jedno veliko priznanje, jedan poraz, jedne ogromne sile pred jednom armijom, odnosno delom te armije i naroda. Zbog toga, pošto nisu uspjeli, donijeli su odluku da ruše civilne objekte, civile, nemilosrdno su bombardovali sve redom. A kakve su bile razmjere snaga napadača? Odnos je bio ogroman odnosno na napadača, nenormalan i tako dalje. Bilo je momenata kad je grupa od 12 vojnika natjerala u beg 300 napadača. Vojnici iz 5. bataljone vojne policije tvrde da su nekoliko stotina jurišalo na njih, međutim nisu uspjeli da osvoje objekte koje su oni napadali, branili, izvlačili, tako da je dosta ovaj potvrđen naš sistem odbrane i priprema za odbranu. Posebno do izražaja došao sistem jednostrašinstva i subordinacije i komandovanje. Znate šta, često puta će vam vojnik reći, jedan vojnik mi kaže, a ko je taj Paković, pa nije bio sa mnom u rovu. Jedan komandant armije koji komanduje sa 170.000 vojnika, normalno ne može biti u rovu, s takvim rovom. Inače, Nebojša Pavković i Vladimir Lazarević i komandanti brigada su neprekidno na terenu. Ko pročita ratni dnevnik Nebojše Pavkovića, vidjet će koliko je taj čovjek čak i jurišao na neprijateljske položaje. I Lazarević su bili nerazvojni. Sad, po našem starom dobrom običaju, uporno pokušavaju proglasiti sad jednog za drugog zasluženog s ciljem da ih zavade, međutim, ta dva junaka je nemoguće zavaditi. Ja ih poznajem dobro, oba dvojicu. Lazi sam bio načelnik škole u prvoj generaciji koju sam vodio. Pavković mi je bio kratko vrijeme pretpostavljeni u školi nacionalne odbrane. Sretali smo se na Kosovu 5-6 puta. Zadnji put, kad je bila 42. klasa na Kosovu i Metohiji, kad je održao informacije o stanju na Kosovu, bio je to 11. februara 1999. godine, kad je bilo jasno i kada je škola znala da će do agresije doći, na večeri u Đakovici cijela klasa je rekla, ako treba dolazimo. I najveći deo je te generacije, kao i prethodnik, je došao na Kosovo i Metohiju, učestvovao u odbrani. Među njima su dva slušalca, jedan nastavnik odlikovan ordenom za hrabrost, dvojica su ranjeni, jedan od tih ranjenih je onaj legendarni Mladen Božić, koji je doveo delove 252. oklopne brigade iz Kraljeva u Drenicu i spojio sa delom te brigade koji se tamo već nalazio. Međutim, evo, to skoro
malo je ko je znao ko je Mladen Božić. Normalno, kad je došao do penzionisanja, on je među prvima penzionista, jer ipak je osramotio veliki NATO koji je tvrdio da svojim sistemom smatranja može da pročita i novine koje vojnike čita na zemlji. Međutim, nisu vidjeli jedan cijeli deo brigade koji je na vagonima u skokovima iz tunela u tunel uspio da dođe na Renicu i iznenadi sve. Spomenuli ste da ste bili profesor, odnosno da ste bili načelnik škole nacionalne odbrane i vaši učenici su bili i general Lazarević i general Delić, jel tako? Pa kakva su vam sećanja na njih iz tog perioda i da li ste mogli da naslutite kakve će oni slavni komandanti postati? Pa ja sam iškolovao kod načelnik klase i načelnik škole i profesor nekih predmeta, 6 generacija. Među njima je ni manje ni više nego 95 generala i 148 pukovnika. Da nije bilo 2000. godine i sklanjanja kadra koji je uspio u odbrani od agresije, bar bi još 50 trebalo biti do većinove generala. U školi sam nastojao da praćenje, pošto su to bili već oficiri koji su prošli trupu, mnogi i ratišta prethodna, puni iskustava, da oni u stvari jedan od drugoga uče. Da nastavnik bude organizator koji će da organizuje nastavu, da razmeni mišljenja i stavova. Malo sam u početku možda imao suprotstavanje ranijih navika, ali vrlo brzo se to krenulo i bilo je zaista tako da su sami slušalci jedan od drugog učili. Učili su oni od nastavnika, bokam ja kao načelnik škole učio sam od njih. Jer imao sam od koga da naučim. Treba znati da je u prvoj generaciji bio komandant korpusa specijalna jedinica. Pukovnik Miodrag Panić, komandant gardijske brigade Ljubiša Stojmirović. Da je u tih 5-6 generacija bilo 5-6 komandanta gardijske brigade, ratnih oficira. Kasnije su došli oficiri Republike Srpske. I među tim školovanim generalima je ni manje ni više nego 10 načelnika generalštaba. 4 u vojci Jugoslavije i Srbije, 4 Republike Srpske i 2 Crne Gore. Komandanti armija, komandanti korpusa, ministar odbrane Bosne i Hercegovine. Uglavnom, sva ta elita je nakon 2000. godine polako slonjena, retke su neki ostali. Zamislite vi da kad penzionišete od najveće snazi jednog Božidara Delića, jednog Dragana Živanovića, jednog Miodraga Panića, komandanta korpusa specijalna jedinica, jedne najelitnije jedinice koje smo tada imali. Posledice, koliko ja zaključujem, se polako otklanjaju, međutim nije to lako otkloniti sve što je učeno, propušteno, nije to sad lako otkloniti. Došli su neki novi ljudi, mnoge od njih poznajem, neke ne. Ne mogu da nemam povjerenja u njih, jer mnogim od njih sam ja držao i predavanje kad sam bio na čelu škole nacionalne odbrane, držao sam i strategije po neke teme u tadašnjoj generalštabnoj akademiji. Tako da mnoge odatle znamo i oni znaju mene i srećemo se po autobusima. Pitaju me jel me se sećate, ja kažem sećam, kako da je setim kad je 200 bilo u amfiteatru preko puta, sve u istoj uniformi. Spomenuli ste da je čitava vojna elita 2000. penzionisana. Vi ste i vrsan poznavalac istorije naše vojske, pa da li možemo onda reći da nas istorija ništa nije naučila? Kažu da je istorija učiteljica života, ali nama se očigledno ponavlja isto ono što se desilo i nakon Velikog rata. Naši vojnici su degradirani, ne samo vojni vrh, nego je degradiran i sam običan ratnik. Pa da li ćemo mi ikada učiti svoje istorije i popraviti te greške koje smo načinili? Pa načinili smo greške i posle takozvanog Velikog rata ili Prvog svjetskog rata, kad su dovedeni austrougarski oficiri koji su zauzeli komanda mesta, jedan strašan primjer je dužnost komandanta brodarske komande, to je komandant odbrane Adije Ciganlije, komandant bataljona koji je herojski proveo ljude iz riječne flotile preko Grčke, formirao brodarsku komandu, nabavio brod Srbiju, vratio se preko Bugarske sa njima, a onda kad je rat završen,
Aleksandar, regent Aleksandar, pa valjda saglasnost Vojvode Mišića su za komandanta postavili oficira koji je doveden iz Zagreba. Revoltiran takvim odnosima, komandant je odbio da bude tu, prebačen je poslije u Biokrasni institut. Ja sam njegovu istoriju do 40 godina kad penzionisam otkrio, ponašali dalje, nema podataka, ni gde, ni šta je. Pokušao sam se podigne spomenik u njegovom Varvarinu, međutim niko ne reaguje, čak i ne znaju ko je to. Posle drugog svjetskog rata ne možemo baš reći da su zasluženi vojnici odbačeni. Dosta je vojska bila i priznata i tako dalje. Međutim, posle ovog rata i posle dolaska nove vlasti, verovatno su izdržavali nečija naređenja. Bez ono verovatno, to mi je omaklo, ništa nije verovatno. Nego sigurno, sklanjali su sve one i zahtijevali da se penzionišu mladi sa 50 i nešto godina. Odluke su o tome donosili ljudi koji nemaju veze sa vojskom, koji su umjesto civilne kontrole vojske, koju ja prihvatam, nametnuli civilno komandovanje vojskom, pa ga imamo i danas. Vojskom mora komandovati profesionalni vojnik, vojskom mora komandovati načelnik generalštaba. Ministarstvo treba da obezbedi uslove, doktrinarna dokumenta i sve ono što da taj generalštab može da funkcioniše. Međutim, vidim određeni napredak, međutim još to nije ono kako je nekad bilo. Nekad se tačno znalo kako je uloga Saveza sekretara za narodnu odbranu, kako je uloga načelnika generalštaba. Pa evo i škola nacionalne odbrane je sad povećena ministarstvu. Nekada je bila deo generalštaba. Odluke o njoj su vodili trupne starešine, komandni kadar, sad vrlo malo. Spomenuli ste te austro-ugarske oficire koji su primljeni u vojsku Kraljevine Srbije, odnosno Kraljevine Jugoslavije, pa na kraju su nam oni lepo vratili u aprilskom ratu, svi su otišli na stranu Ustaša. Pa, opet je to neka istorija koja nam se ponavlja, slično se desilo 90-ih, svi hrvatski oficiri, muslimanski oficiri su otišli na neku drugu stranu i okrenuli leđa vojsci koja ih je hranila i školovala. To se posebno odrazilo na ratnu mornaricu, jer najveći broj kadra Austro-Ugarsko je bio baš u ratnoj mornarici. Najveći čin koji u ratnoj mornarici pred drugi svjetski rat je bio kapetan fregate, školovan kod nas. Sve su bili viši oficiri, komandni kadar austro-ugarski. Najveći deo njih se opredelio za veze sa ustašama i učinili su ono što su učinili. Nespremno dočekali rat, međutim, jedan deo mladih oficira herojski izvukao, kao što je monitor Drava, podmornica Nebojša, kad je Makčalan Durmitor, ali najveći deo je flote pao ruku Italijanima. Sve se to ponovilo i 1991. godine. Ja ću vam navesti primjer zašto je to tako bilo. Kad završe školovanje, oficiri iz određenih republika, posebno u pitanju Slovenija, oni dobiju od svoje opština, republike i određene priznanja, čestitke i tako dalje, što se nije dešavalo sa oficirima iz ovih krajeva. Ja sam završio sve vojne škole kao prvi po rangu, nikad nisam dobio čestitku iz rodnog kraja. Zašto? Pokazalo se 92. godine u Visokom i danas da u mom selu i mojoj mesnoj zajednici ima svega 5 Srba od 308 porodica. Prema tome, očito da se oni mnogo ranije pripremali i obavezivali svoje kadrove. Kad je u matičena podmornica Soča, Kopru ili Pirandu, zaboravio sam, Ljubljanska banka je došla i svakom članu posade, ali Slovencu, je uručila štednu knjižicu Ljubljanske banke. Htjeli ne htjeli, to utiče na odnose ljudi, možda neke obaveze i tako dalje. Ostali to nisu ni tražili, ni očekivali, ali je bio presedan, iznenađenje koje su ljudi doživljavali. Da li ćemo se ikad toga rešiti? Pa nećemo. Nećemo, lako je, naš mentalitet je takav, sve što učinimo nam ne valja. Svi oni koji iznose optužbe na račun drugih,
te poluvojne organizacije protiv vojske, vojska protiv poluvojne organizacije, idu na našu štetu. Idu na korist neprijatelja. Svi sadašnji sukovi među veteranima, među raznim organizacijama, sve to ide na njihovu stranu. Jer vidite sami da imamo podele na 100 načina. Nema na koji na sve načine nisu podelili. Od navijača Partizana i Zvezde do mjesta gdje je ko rođen, do je li bio na Paštriku, je li bio na Košarama, gdje je bio, zašto je bio tamo, međutim svaki vojnik ima svoj ratni raspored. Ja nisam odlučivao gdje ću u tom ratu. Ja sam po ratnoj formaciji bio predsjednik suda za pomorski plen, čim je zaratilo, otišao sam u komandu ratne mornarice. Pošto nekog pomorskog plena nije bilo, dole sam bio savjetnik komandanta ratne mornarice i nosio službe za informisanje i moral. A vodio sam pravi medijski rat sa crnogorskim medijima i mislim da sam taj rat dobio. A kojih je bilo problema sa crnogorskim medijima? Po putnu su bili zatvorili, blokirali obavještenost komandi ratne mornarice. Ja kad sam došao u odjelenje za informisanje, samo sam čuo strane stanice, novine samo vijesti naklonjene Milu Đukanoviću. Kad sam pitao zašto, pa ne može, međutim odjednom vrtim radio i čuo da trešte se gusle i šta je ovo radio Svetigora? Jedino radio Svetigora je davala sve informacije, tako da sam ja gomile saopštenja davao preko radio Svetigora. Oni su znali po 5-6 puta dnevno ta saopštenja da čitaju i polako. To je zapravo radio Manastira Ostrbil, tako? Preko dana. Te godine na tom vremena glas jednog velikog čovjeka, još uvijek mi tutnju u glavi, to je glas mitropolita Amfilohija, ko čije su glase i područje vojsi se tresla brda i planine Crne Gore. Tako da, najveću podršku koju nam je dao Karlo Mornarici, a i drugoj armiji sa kojoj smo odlično sarađivali. Jedan primjer je dobre saradnje dva komandanta armija, primjer komandanta ratne mornarice admirala Milana Zajeca i komandant druge armije Milorada Obradovića. To je za historijski primjer koji opet nije mnogo naglašen, nije bilo ni vremena zbog tih raznih promjena, da se tome da neki veliki značaj, to je jako bitno. Svi će me pitaju, a malo pita, koji je najveći uspjeh toliko školovanja tih ljudi i generala i tako dalje. Pa najveći je uspjeh što su oni među sobom postali prijatelji. Oni su tako divno sarađivali u toku rata, među sobom obavještavali se. Ja sam samo pozvao bilo koga telefonom, dobim izvještaje gdje se ko nalazi, jer povređen nije ranjen. Svi su jedan na drugom brinuli, obavještavali porodice i danas se susreću. Znači, stvoriti da budu prijatelji. Jedna anegdota koju ne znam, moram ispričati, koju nikad nisam ispričao. Posjeti Pirotu. Predsjednik opštine nas je primio, došao u stvaru jedinicu, bio iz koalicije Zajedno. Tako se zvala. I počeo da se žali kako ima četiri zajedno, kako se ne slažu, kako ne... Ostao onako mene arogantno pitao koji je cilj vaše školovanja. Nasmijuljio. Kažem, cilj moj školovanja je da njih 42 budu međusobni prijatelji, a bar 37 moji. Nije ništa rekao. Kad je odlazio sa večere, kaže da se u životu nije bolje proveo i toliko se zahvalio i tako dalje. Možda mu je i to bila lekcija. Koalicija koja se stvori privremeno ne može da funkcioniše. Prijateljstvo se godinama gaji, zaliva kao cveće. Prijatelja je teško stvoriti, lako izgubiti, na tome treba voditi računa. Odatle i taj odnos, posebno na Kosovu u Prištinskom korpusu između komandnog kadra. Svi su oni međusobno prijatelji, komandanti brigada, a bio sam načelnik škole par 2/3 komandnog kadra sa Prištinskog korpusa. Sad kad ste spomenuli ponovo Prištinski korpus, vratit ću se malo na rat na Kosmetu. Mi smo ga, da kažemo, vojskom dobili. Imali smo izuzetan komandni kadar, vojska se pokazala dobro, držali smo Kosovo i onda je došao do Kumanovskog sporazuma i vojska se povukla sa Kosova. Kako vi gledate na to da naša krv i borba naše vojske su ostali zanemareni za političkim stolom i da je Kosovo tek tako predato našem neprijatelju? Potvrdila se Mišićeva tvrdnja da nema rata koji srpski seljak ne može dobiti i srpski političari izgubiti. Moramo shvatiti nešto. Mnogi to zloupotrebljavaju, neki znaju, neki ne znaju, rat ne vodi vojska. Vojska vodi oružanu borbu. Rat vodi država, rat je kompleksna pojava koju se angažuje cijela država, svaki pojedinac.
I onaj koji učestvovao u odbrani je utjecao na razvoj događaja, a i onaj koji nije učestvovao. I onaj koji je pozivao da se nastavi sa bombardovanjem je također utjecao. On je nesvjesno učestvovao u ratu samo na našu žalost na drugoj strani. Tako da vojska, NATO pakt je rekao da će 72 sata dana uništiti sata uništiti vojske Jugoslavije. Nije uništeno 78 dana, dar su razna saopštenja o ubicima, o čudima, a onda kad se kolone krenule na povlačenje sa Kosova i Metohije, ostali šokirani, nisu imali argument pred sobom, pred svijetom da pobjede. Čutali su i sad jedan po jedan polako priznaju da oni vojsku nisu ušli, da rat izgubili, da nisu mogli dobiti ništa. Oni su, nisu izgubili rat, izgubili su bitku, borbu su izgubili s vojskom. A ona, a zašto su posle? Pa sam je Clark rekao da su krenuli posle na civile i da ruše sve redom iz osvete. Jer oni su krili, kaže, ja pratio dole podatke kad sam bio u Versteg Novom, novina i tako dalje. Pa gumile, kopčega je prilazilo makedonsku granicu, na aerodrom Makedoniji, gdje se odlaze, ko su ti kočeci? Pa to su njemački vojnici. Oni to nisu opštavili, smrt njihovih vojnika nije brinula koliko će ih poginuti. Mi nikad nećemo ni saznati koliko je poginula. Znaju njihovi roditelji i javno mnenje. I sve što sad to čine, ne čine se samo da bi opravdali sebe, da bi opravdali postupke u svojoj zemlji. Tolike gubitke, izgubiti jedan avion koji vrijedi, jedan avion vrijedi cijela borbena tehnika naše vojske. Pa su ga srušili u Buđanovcima i tamo su se prave roštilj na njemu. Prema tome nije to sve tako išlo njima kako treba i oni preživjeli praktično poraz. Ipak oni su dobro zataškavali svoje poraze, imali su propagandu koja nas Srbe i dan danas prikazuju najnegativnijem svetlu. Pa bih sada voleo da spomenem, pošto ste vi kao ekspert odbrane u Hagu, autor studije Srebrenica velika obmana. Pa šta nam možete reći, šta se zaista desilo u Srebrenici, ako možemo da se dotaknemo te teme? Desilo se ono što mnogi tvrde, organizovano izazivanje sukoba i žrtava od strane Ali je Izetbegovića i Clintona. I tačno je da je rekao da kad bude 5000 žrtava da će da desuje protiv snaga Republike Srpske. Drugo, događajima u Srebrenici prethodile su ogromni zločini nad srpskim narodom. Ubijane su žene, deca, ljudi nabijani na vile, na štali, sveštenici, paljeno sve zločino, zajedno prednjačio Nasel Orić koji lično prisustvovao klanjima i ubistvima. Kad je došlo do prvi put do pokušaja oslobađanja Srebrenice, kad Srebrenica praktično treba biti oslobođena, umešao se NATO-ski oficir koji je zaustavio sve to i vratio na početak. Srebrenica je navodno demilitarizovana. Demilitarizovana, međutim nije demilitarizovana jer je naoružana. Ja sam naveo gomile dokumenata gdje su dolazili helikopteri, gdje su školovani njihovi, posebno u Hrvatskoj. Gdje je nastavljena sa zločina i na kraju kap ekipela ispad posljednji u selo Višnjica gdje su upali i pobili neki ljude. Došlo je do akcije jer više se nije moglo podnositi jer se očekivalo i prijetila je opasnost spajanja snaga i Srebrenice. Izvinite, ali oni su čak i glavni štab napali, čini mi se, u Kamp Jezu. Pokušali. Trebalo je prijetila opasnost spajanja snaga od Mđolova i Srebrenica i tog područja. Kladnja, što se moralo sprešiti, srpska vojska više nije mogla čekati, krenuli su u napad i istina je, Srebrenicu je oslobodila borbena grupa od 402 pripadnika kojim je komandao Vinko Pandurević. Svi ostali su sa strane bili pomoćne jedinice, muslimani su napustili Srebrenicu dan ranije, sve je to bilo planirano, a onda bez ikakvog vojničkog razloga i opravdanja, krenuli u proboj preko Nezuka za Tuzlu, oko 80 km, zajedno civili i vojnici, mnogi vojnici presvučeni u civile, a po međunarodnim propisima takva kombinacija je vojni cilj dozvoljen. Drugo, pa i sami oni, Hakija Mehojić, njihov ovaj Irfan, kako se zove, oni sami kaže da su oni među tučama pobili preko 1000 ljudi.
Drugo, na tom mezari u Potočarima nalaze se ljudi koji su poginuli 2-3 godine ranije, dovlačeni iz tih dijelova Bosne i Hercegovine. I na kraju ima podatak spisak koliko beše 60 ili 80 ljudi koji su živi. Pa zato sad kruži vic da Mujo kaže rođen sam u Srebrenici. Ne, rođen sam u Sarajevu, sahranjen sam u Srebrenici, a živim u Nemačkoj. Prema to je preko 80, sam, ne znam kako se upravnik tog mezarja, je svog oca sahranio tu. A čovjek je poginuo 92. godine? Pa ne, poginuo mnogo ranije i on ga je sahranio tu. I sad kad smo to otvorili, čuti, ne da nikakve komentare. Svake godine kad dođe 11. juli, stigne po 50-60, niko ne provjerava šta je unutra. Da je bilo i zločina, bilo je. Bilo je osvete, jedan kapetan kaže, kada je došao, da cijelu porodicu našao je ubijenu, iskasapljenu, ništa mi kaže drugo ne ostaje nego da se osveti. I kad je došlo do sukoba, kao što je u Kravicama, gde je onaj Bošnjak oteo policajcu pušku, kada je došlo do sukoba, do prepucavanja, verovatno su stupili ti motivi osvete za sve ono što se desilo, što su zateka. Nalazili su iskasapljena tela, sahranjene. Oni su Kravicama na Božić pobili ljude. Pa uvijek su to radili na velike verske praznike pravoslavne. Na Božić i na Đurđevdan, uvijek su to radili, to je kao neko njihovo pravilo. Ne samo oni to tako radi, tako su nas napali i Nemci, tako su napadnuti i sada. Na Vaskrs su napadnuti na Košarama. Sve je to složeno, rat je složena pojava, u ratu stradaju i nevini, međutim, mnogi to neće prihvatiti. Kad je 90. godina bila juriš na Beč, Berlin, ne sjećate, vi ste mladi, onda sam im govorio, ne igrajte se glavom, u ratu ginu i tuđa deca, i vaša. Jer u Prvom svjetskom ratu kažu da je 90% poginulo vojnika, a 10% civila. U Drugom svjetskom ratu je bilo 50%, a u Vijetnamu je bilo 90% civila, 10% vojnika. Oružje se usložilo, efikasnost se povećala, udarna moć se povećala i više se ciljevi ne biraju. Kad smo se dotakli Srebrenice, voleo bih da se dotaknemo i nekih drugih kontroverznih događaja tokom ovog odbrambeno-otadžbinskog rata, a to je slučaj Markale, Vase Miskina, Tuzlanska kapija. Vi ste upoznati sa svim tim događajima. Šta nam možete reći pojedinačno i da li su sve te nameštaljke zapravo s istim potpisom i kreirane u istoj kuhini? Sve su to nameštaljke sa istim potpisom. Prvo, Markale, ko ne zna kako je da pijaca Markale, zatvorena sa velikim zidovima i zgradama oko, gde se ne može ubaciti nikakvim inovacačem granata, ne može granata ide ovako pa da se pusti iza zida i padne ispod. Drugo, kako se uvijek dešavalo u ulici Vasije Miskina Crnog, tamo gde se ljudi kupovali hleb, najmanje gde se kupovali hleb, zašto nije na drugom kraju. Mnoge komisije su ustanovile da je to namjerno urađeno, organizovano, planirano. Međutim, u međunarodnim odnosima gde diriguju oni koji su jači, koji su agresivniji, oni su uvijek u pravu pod navodnicima i protumačeno da su radili Srbi, što nije tačno. Tuzlanska kapija, ista situacija, nemoguće ubaciti u onaj prostor granatu na krajnjem dometu, to je bio ipak krajnji domet. Dokazano, sve međunarodni eksperti su dokazali da to nije tačno, međutim, niko to ne uzme u obzir. A nismo ni baš naš pravni sistem i tako da nije baš toliko aktivan da insistira uporno na tome da ova fata, kako se zove, za čas stigla je do Strasbura za ono džamiju. Kod nas ni država nigde nije stigla do Strasbura, ni zašto. Ipak je trebalo. I drugo, imamo jedan veliki problem, mi stalno nešto demantujemo. Mi stalno se nečega branimo, mi stalno nismo, nemamo inicijativu. Naše tužilaštvo trebalo odmah posle 99. godine podnijeti tužbe protiv svih onih koji su počinili zločine. Zna se ko su to počinili, ljudi koji su živjeli na Kosovu, oni njih znaju, oni se međusobno poznaju, oni se sve znaju. Međutim, to se čekalo,
Oni su krenuli u akciju, kad ko prvi krene, znate kako to ide. Digne viku, digne sve, onda stupi na scenu međunarodnih mediji. Imamo gomila izjava novinara koji sad izjavljuju da su im tekstove koji su opštavali dostavljali oficiri C. Dobivali su, ne bolje se kako zove Nemačko, stalno je dobio napisan tekst koji je saopštavao. Sve je planirano napred, dogovoreno. Tako da, i sada, pogledajte komentare na javnim glasilima, na ovim portalima, svi oni govore na isti kalup. 14. augusta 1995. godine, donešeno je uputstvo, drugi korpus, znači da ga je doneo, po kome svaka izjava mora biti zasnovana na tvrdnje za genocid, za zločin i tako dalje. Do tada sve su izjave pisane različito, kako je ko znao i umeo, od tada sve te izjave koje sam ja imao u rukama su na isti kalup pisane. Pa jedna žena koja maltene školu nema, takav izveštaj podnosi. Sumnjam ja da bi dve trećine slušala sa škole nacionalne odbrane tako stručno sve to obrazložili i napisali. A drugi, koji je oficir njihov, zbrda, zdola, bez veze, hoće to da je neko drugi pisao izjavu za tu ženu. I gomile takve izjava, da se sve to demantuje, poništava. I dokazuje u knjizi, odnosno u tom studiji Srebrenica velika obmana, ja sam naveo namjerno sve one izjave, tekstove koje daju muslimani i stranci da demantuju sve te tvrdnje, manje što naše god je bitno što oni kažu. Međutim, koliko je ta studija iskorištena, ja to ne znam. Centar za ratne zločine štampo je tri primjerke, radnu verziju, šta su dalje sa njom radili, iako ja vidim da neki koriste i znaju za njom. Ali eto, ipak i pored svih tih naših silnih ekspertiza i dokaza o tim nameštaljkama kao što su Srebrenica, pa evo i Tuzlanska kapija, mi imamo osuđene za te navodne zločine i Novaka Đukića osuđenog u Tuzli. Čak je Hag odbacio tu tužbu protiv njega, ali eto, Ratko Mladić je osuđen za navodni genocid u Srebrenici, Vinko Podurević je ležao 13 godina. Pa da li verujete da će ikad ta naša srpska istina zapravo doći u svetsku javnost i da ćemo spratiti tu ljagu sa sebe koja nam se konstantno nameće tom lažnom američkom propagandom? Teško, teško. Ja malo pre sam rekao da smo možda zakasnjali. Prepustili smo inicijativu, nismo se branili, uvijek se uzrušavajući da se nekome ne zamjeri, a došli smo u takvu situaciju promjenom vlasti, promjenom dolaskom ljudi koji su uzrušavali nečija tuđa naređenja, da svi zaziru da se nekom ne zamjeri, da ne završi. Zavrili su na gomilu oficira koji se plašili da ne završi u Hagu, a nisu imali razlog zašto, jer nisu ništa posebno uradili. Međutim, optužbe se podnesu, tako da na svu nesreću tužilaštvo i sud rade na istoj strani, odbrana je odvojena posebno. Dok su hiljade ljudi novaca, para na strani tužbi i oni koji tuže, na našoj odbrani su praktično porodice same. Malo pomoći ima optuženima i tako dalje. Evo, ni sad se ne reaguje na delom naših oficira koji su u Estoniji, ja mislim, zatvoru. Oni ih tamo muče. Lancima i veziju, nemaju ni televizora, ni kontakta s porodicom, ne znaju ni jezik, ništa. Tamo je Milošević kod nas Sarajevskog korpusa. Ovaj Lukić, Sreten, ne znam ko je, tako dalje. Dok nekima su kraje državama veoma korektni. Korektni su bili prema Krstiću u Poljskoj kad je prebačen. Ali evo, opšti strah vlada od Engleza zbog Karadžića, strah da je Mladić tamo ne prebačen, jer tamo su muđahedini koji se svete. Zato što religija je bitna u karakteru određene ljudi. Islam radi za čitav život. Katolička crkva za mnogo vekova napred, a mi za danas pa vidjet ćemo da sutra šta će biti. Kasni se. A kada saberemo celu ovu našu današnju priču o tome kako smo
da kažemo, se odužili pod znacima navoda našim komandantima i kako se zapravo odnosimo i prema veteranima odbrambeno-otadžbinskog rata. Da li nam možete, eto, za kraj reći, da li vredi ginuti i boriti se za svoju otadžbinu i za svoj narod? Pa, zbog situacije koja se desila, promene odnosa u zemlji posle toga i tako dalje, komandante smo sa vrha poslali u Hag. Komandante brigada smenili, penzionisali mlade, kompletan komandni kadar je sklonjen. U veteranima se malo vodi računa. Sad se najavljuju raznih pokušaja da se nešto učini, međutim, mnogo je toga propušteno, ljudi su bolesni, umiru, neobezbeđeni. Mnoge porodice poginule su nezadovoljne, jer se s njima ne stupao kontakt. Nije baš ni lako sa toliko velikim brojem ljudi stupati kontakt, pogotovo što taj komandni kadar koji je bio njihov komandni kadar nije više na položajima ni vlasti. Tako da ne odlučuje ništa, ne može Delić koliko god se trudi, pokušava, ne odlučuje on kome će pružiti pomoć, kome će šta, može da organizuje ovako, međutim, borci ko borci, neće ljutiti, gdje je naš komandant, međutim, on više nije u toj ulozi. Da je ostao bivši kadar, bilo bi sve drugačije. Sve bi bilo drugačije, jer dobro ja poznajem i Pavkovića i Lazarevića i komandante brigada i tako gdje, svi bi oni pomogli ljudima koliko god mogli. Međutim, sad je došla situacija koja je to jako teško. Stvoreno nezadovoljstvo među ljudima. Mnogi mi se obraćaju i posle ove knjige Košare i Pašlika i zbog nekih drugih ranijih tekstova, jer oni mene znaju dosta sa Kosova i okolo. Bio sam i skoro na otkrivanju murala Džaganom Komarici u Smederevu. Otkriven je mural čovjeku koji je spasio svoje ljude, nije im dozvoljavao da idu ispred njega, nego je on išao napred. Njegov vojnik Miroslav Višnjić kaže, zahvaljujući njemu, ja sam živ. Gomila omladine je bila prisutna na otvaranju murala, ali predstavnika opštine nije bilo. Niko iz opštine Smedereva nije bio prisutan. Zašto? Ja to ne znam. Normalno poslao sam predsjedniku opštine, ne baš protest, ali ipak pitao sam zašto. Opet normalno nisam dobio odgovor. Mislim da je sve, da je to sve tako jasno. Evo i sad ova vest da će borci za Košare biti uz predsjednika Republike na vežbi na Pešteru. Veterane, ja sam napisao na Facebooku saopštenju, obradovalo i razočaralo to saopštenje. Obradovalo će konačno veterane naći svoje mesto pored predsjednika Republike i svog vrhovnog komandanta, onako kako to radi Putin, na svakoj svečanosti oko njega su veterani. On se brine o njima, da li su pokrivene, da ne pokrivene, da i tako dalje. Međutim, razočaralo što nema i sa drugih bojišta. Nema nikoga sa Paštrika, Zrenice, iz Kosovskog pomoravlja, pa i iz boraca, iz ranijih ratova, gdje se ginulo i na Vukovaru i na drugim bojištima. Mislim da borce ne treba deliti. Neko treba da skupi hrabrost i da taj koji je organizator, ne kaže ima da to radi predsjednik Vučić, šta mu predlože, nametno on to tako i uradi, međutim, treba voditi račun o tome. Tamo treba da se nađu predstavnici i drugi, ne samo komandni kadar, nego i obični vojnika. Možda je vojnika koji su odlikovani ordenom za hrabrost, koji su odlikovani, pohvaljeni. Ima porodica čije su deca izginula. Ima ona žena i porodica jednog Milića gdje su tri sina. Dva poginula, jedan umro posle od šoka, treći. Tako da, skoro smo jednog Petrovića, kako se zove, pronašli kako je poginuo i tako dalje. Sestra koja živi u Pančevu sljedeća nije uspjela nikako da sazna i nekako sam uspio preko Facebooka, preko ovih i pronađem čovjeka koji ga je izvukao i koji je pisao njemu i da se pozna ko je, kako je poginuo, gdje. Ljude to interesuje. Pa i ova knjiga Košare Pašlik dosta ima pozadi u prilozima primjera gdje ih našto i tako dalje. Svakako da ima mnogo propusta. Da treba će još, međutim, treba još takvih knjiga gomila. Evo, sad se ubeđujem ostale komandante da pišu monografije svojih brigada i Diković, 37. motorizirane brigade, herojske, i Đošan, komandant
52. artiljerijske raketne brigade. Interesantno je da je ta brigada postavljena u Đakovicu i na taj pravac na insistiranje škole nacionalne odbrane. Jer kad smo dolazili prvi 2-3 puta, taj pravac je imao samo granični bataljon, ništa više. Nakon toga je 97. godine formirana ta brigada, imao sam čast da budem prisutan kad je formirana sa predstavnicima prve sada generacije. I to je dosta doprinjelo, odbrana ojačala odbrana na tom pravcu i pomoglo. I svi nas desetali su sa druge linije, nisu bili na graničnom, nisu graničari, ali su desetovali i štitili pozadno, štitili bokove, učestvovali u tim sukovima. I na kraju, lako je ratovati iz fotelje, lako je ratovati i raditi sa ljudima na papiru, međutim, u životu treba mnogo toga da iskustva, da bi to mogao, čovjek mora biti obrazovan, školovan i pripremljen za ulogu koju treba da ima kao komandant, ali onako kao sam ja to uvijek govorio, pre svega mora da bude čovjek. Gospodine admirale, hvala vam na izuzetno prijatnom razgovoru. Hvala i vama. Vidimo za sljedeći put.